Ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, Bog je kroz svetorodnu lozu Nemanjića naš narod darivao mnogim blagodatnim darovima. Oni su bili telo kroz koje se živa sila Božija projavila u ovome našem rodu. Među njima imamo i našega prvog arhijepiskopa i temeljitelja crkve, svetitelja Savu, dakle arhijereje, predstojatelje crkve, učitelje. Imali smo prepodobne monahe, blagoverne careve i carice, vojskovođe koje su braneći pod plaštom Hristovog lika naš narod i crkvu našu bili heroji. Sve te mučenike vidimo i kroz njih da biti svetitelj ne znači biti mek, biti nezainteresovan i da je sve tako u nekoj oblandi. Vidimo da su svetitelji nekad u cilju odbrane svoga roda i pravoslavlja i crkve Božije uzimali mač u ruke. I nije lak bio zadatak svetih blagovernih vladara. Još Konstantin Veliki, koji je crkvu oslobodio od robovanja i našu veru ozvaničio, kasno se krstio. Teolozi tumači njegovog žitija kažu, zato što je on bio svestan da ta vlast koja mu je dana, da bude vizantijski car, da ta tolika vlast, da je nju teško nositi, a istovremeno biti hrišćanin. I zato imamo i u našoj lozi svetorodnoj Nemanjićkoj da su mnogi od njih povlačili se sa vladarskog trona i završavali svoje živote kao monasi u najvećem podvigu, kao što je recimo sveti Simeon Mirotočivi i mnogi drugi. Danas slavimo svetoga Stefana Dečanskog, koji je dosta stradao kroz svoj život i na posledku i mučenički postradao, ali Gospod ga je proslavio i njegove celebne mošti dan danas čuvaju manastir Dečane kroz vekove, ali odatle blagoslov izliva se na sve nas i na čitav svet. I čuli smo u Svetom Evanđelju da pravoslavni hrišćani ne treba da se čude ako ih goni svet, ako budu gonjeni. Ali Gospod kaže, ostavljam vam zapovest da ljubite jedni druge. Koliko god se trudili i ulagali dobre volje i napora, ovaj svet
neće postati carstvo Božije dok Gospod ne prekine tok istorije i dok večnost ne prodre u istoriju, to jest dok Hristos ne dođe drugi put u sili i slavi i preobrazi čitavu tvorevinu, ukine smrt i time ukine svako zlo. Do tada ta klica i seme smrti koja među nama uvek vuče u kontrasmeru od ljubavi koja je jedina zapovest Hristova nama, vuče nas ka sebičluku, ka interesu, ka samoljublju, ka neprijateljstvu, ka mržnji i svim ostalim strastima i grehovima. To seme smrti zapravo sve njih porađa. Ali bez obzira na to, draga braće i sestre, mi kao pravoslavni hrišćani upravo jesmo sada u istoriji vesnici Carstva Božijeg i mi predokušamo Carstvo Božije. Evo ga ovdje među nama na svetoj liturgiji, tu su sa nama svetitelji, tu je sa nama Majka Božija, tu je sa nama Hristos koji nam se daje, koga primamo u sebe, kojim se pričešćujemo, koji nas oslobađa od greha, od strasti, koji nam dariva nebeske, božanske, blagodatne darove. Ovdje mi predokušamo Carstvo Božije. I zato, želeći da ga, kada izađemo iz crkve, da ono što smo ovdje okusili, da prenesemo čitav svet i da blagoslovimo čitav svet, naša jeste upravo uloga, bez obzira što čujemo da kaže svet, će uvijek biti protiv nas. Ali to ne treba da nas deprimira, ne treba da nas plaši, ne treba da nas obeshrabri. Mi upravo oprisutnjujemo Carstvo Božije među nama i borimo se protiv logike ovoga sveta i protiv smrti na taj način što ćemo, uprko svemu tome, da ljubimo jedni druge, da projavljujemo Hristovu ljubav među nama i da se radujemo. Nije teško uočiti da ima zla u svetu. Svako od nas na svojoj koži je u svom životu, koliko god da je traja, osjetio i koliko god da traje, osjeća tu činjenicu, imao je iskustvo patnje, bola, stradanja, zla i mnogo čega lošeg. Ali mi naš pogled skrećemo odatle i na taj način oprisutnjujemo Hrista među nama, radujući se. To je naša borba. Radošću se borimo protiv zla ovoga sveta. Zato što znamo da je Hristos pobedio svet. Da je Hristova konačna pobjeda. I da koliko god budemo tvorili ljubav Božju i zapovesti njegove, koliko god da to nas logikom ovoga sveta košta, da smo mi na gubitku zato što volimo brata svog, zato što mu dajemo nešto od sebe, zato što se žrtvujemo za njega, zato što mu opraštamo i tako dalje. Koliko god da to očima ovoga sveta košta, iz perspektive Carstva Božijeg, to je ono što je istina i ono što će pobediti i ono što će večno opstati. I zato ne plašimo se da volimo. Ne plašimo se da se radujemo. To je zapovest. Ali radost je svojstvena ljudskoj prirodi, jer je Bog tako stvorio. Čovjek želi da se raduje. I kaže jedan savremeni svetitelj i starac, svetogorski Emilijan, kaže, radost propast tuge, radošću se borimo protiv tuge. Ne možemo otkloniti tamu i maglu iz našeg sveta nekom kofom, nego u prostoriju našeg bića, naše duše, u prostoru naše porodice i zajednice i društva u kom živimo. Otvorimo prozor da radost Božija, radost Hristova, svetlost Hristova dođe i ta svetlost odagnaće tamu. Neka je srećan i blagosloven današnji praznik, neka bi nam sveti Stefan Dečanski, kao i do sada,
svima bio podrška na putu ka spasenja. Amin.